Epidemiološka situacija nije dobra, svakim danom se usložnjava, a polako se pune i bolnički kapaciteti. Sa ministricom smo razgovarali i o tome zašto se lijek koji se pokazao kao učinkovit kod liječenja koronavirusa u Evropskoj uniji ne koristi u našoj zemlji. Ono što vam znam reći na tu temu jeste da taj lijek, ta molekula nije registrovana u Bosni i Hercegovini pri Agenciji za lijekove Bosni i Hercegovini. Sad koji je razlog zbog čega nije registrovan, da li se proizvođač nije uopšte obratio sa zahtjevom za registraciju ili nešto drugo u pitanju, tu zaista informaciju nemam. Činjenica jeste da lijek jeste efikasan, međutim kao i svi ostali lijekovi, efikasan je kad se primjenjuje onda kada imamo adekvatnu pravilnu indikaciju. Tako da kada je on u pitanju, jedino što mogu reći jeste da se nadam da će uskoro biti registrovani ovdje, tako da ćemo moći pristupiti njegovoj nabavci. Ministrica Čolić apeluje na ugrožene kategorije stanovništva da se obavezno vakcinišu protiv gripe. Prema spoznajama koje ima i sama, vakcina protiv gripe štiti od brojnih virusnih oboljenja, posebno respiratornih, tako da je vrlo moguće, iako to još uvijek nije dokazano, da jača imunitet i štiti ga i od korone. Od Svjetske zdravstvene organizacije ćemo dobiti izvjesne količine vakcine protiv sezonske gripe za zdravstvene radnike, tako da evo zaista apelujem da svi oni koji imaju indikaciju, imaju opravdanu potrebu da se vakcinišu protiv sezonske gripe, čisto da ne bismo došli u problem u tom smislu u narednom periodu. S druge strane, postoje izvjesne studije koje su rađene na području Kine, koje su pokazalo da zapravo upravo iz razloga nošenja zaštitnih maski, s obzirom da se radi o respiratornom oboljenju koji se prenosi uglavnom kapljičnim putem, da je kod njih od ukupnog broja osoba koje su bolovali od sezonske gripe prethodne godine, ove godine bolovalo svega 20%. Tako da evo i to je nešto što nam budi nadu da zaista maske, opet se vraćamo na njih, dakle maske zaista treba nositi, treba održavati tu fizičku distancu jer može nam mnogo, mnogo pomoći u ovom narednom periodu. Što se tiče vakcina protiv koronavirusa, možemo ih očekivati početkom sljedeće godine i to one koje je odobrila i koje će se koristiti u Evropskoj uniji. Podaci koji sam dobila jeste da bi negdje početkom iduće godine u najboljem slučaju mi mogli dobiti izvjesne količine vakcine. Bosna i Hercegovina je aplicirala za vakcine protiv koronavirusa i postavlja se ovo pitanje dosta i u medijima i među građanima koliko je ta vakcina zapravo sigurna za primanje, kako bi drugačije reklo. Ja vjerujem da i naša agencija za lijekove neće dozvoliti da nešto što je neprovjereno dođe na naše tržište s jedne strane, a s druge strane ova vakcina će proći čitav niz sigurnosti studija i u Evropskoj uniji, tako da svi oni koji sumnjaju u ispravnost te vakcine, da u njeno ispitivanje na području naše države, evo da im ostavimo za pravo da sumnjaju u to, ali sigurna sam da Evropska unija baš ne bi eksperimentovala sa svojim građanima u tom smislu. Ministrica Čolić ističe da situacija s pandemijom neće biti bolja, nego upravo suprotno. Shodno tome uputila je apel stanovništvu Tuzlanskog kantona da se drži propisanih higijensko-epidemioloških mjera i da svi nose masku kao najbolji način zaštite od zaraze.